Dobroveče, vi pratite vesti. Trenutno se na teritoriji opštine Stara Pazova realizuje jedna od najvećih investicija koja je od istorijskog značaja za opštinu, a vrednost je skoro milijardu dinara, na šta smo jako ponosni, istakao je Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, gostujući juče u TV Vestima na TV Pinku. U pitanju je izgradnja potpuno nove putne infrastrukture, oko 30 km lokalnih puteva, koji se aktuelnim ugovorom rekonstruišu, odnosno potpuno novo izgrađuju. Ako se podsjetimo da su ti putevi građeni 70-ih godina, onda je jasno koliki je to značaj i veliki projekat. Mi ćemo krajem ove i početkom naredne godine imati sve lokalne puteve potpuno nove i sva mesta staropazovačke opštine biće povezana novim lokalnim putevima, naglasio je Radinović u TV Vestima, dodajući da lokalna samouprava mora da isprati ono što radi i gradi država i predsjednik Vučić, a da lokalni deo poslova ostaje na lokalnoj samoupravi. U blizini centralne radne zone, koja se smatra jednom od najperspektivnijih zona u Srbiji, završava se deo infrastrukturnog dela projekta koji je veoma značajan za početak poslovanja čuvene nemačke kompanije MTU. Svetski poznata kompanija je izabrala upravo Staru Pazovu za izgradnju svog postrojenja, što svakako doprinosi reputaciji opštine Stara Pazova, koja je u ovu investiciju uložila oko 450 miliona dinara. Osim na poboljšanju infrastrukture na lokalu, opština Stara Pazova puno radi i na poboljšanju školstva i zdravstva. U TV gostovanju predsjednik Radinović je najavio još jedan veliki projekat koji opština Stara Pazova treba da realizuje u saradnji sa državom, a to je potpuna rekonstrukcija i dogradnja zdravstvenih ustanova, odnosno domova zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi. Ta investicija je vredna preko milion evra. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, kome je ovo treći predsjednički mandat na lokalu, zajedno sa svojim saradnicima teži da Stara Pazova stekne status grada i kao grad nastavi svoj dalji razvoj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas u vili Bokeljka u Beogradu crnogorskog premijera Dritana Abazovića, sa kojim se, kako je saopštio, saglasio o nastavku izgradnje boljih odnosa. Poželeo sam dobrodošlicu premijeru Crne Gore. Tokom radnog ručka smo razmenili mišljenja o aktuelnim temama i saglasili se da ćemo nastaviti da gradimo bolje odnose, napisao je Vučić na Instagram profilu Budućnost Srbije AV. Premijer Ana Brnabić poručila je nakon sastanka sa crnogorskim premijerom da se nada da će nakon njegove posete Beogradu biti resetovani odnosi između dve zemlje i da će Srbija i Crna Gora ući u eru jako dobrih i najboljih mogućih odnosa. Premijer Crne Gore Dritan Abazović rekao je da je došao kako bi se u odnosima dve zemlje okrenuo novi list. Energetika će biti apsolutno najvažnija tema na agendi buduće vlade, izjavila je danas premijerka Srbije Ana Brnabić i dodala da se radi na pronalaženju rešenja kako bismo imali što efikasniju potrošnju energenata. Brnabić je navela da je ugalj koji mi koristimo mnogo jeftiniji i da nam je skuplji transport od samog uglja. Ona je kazala da se, kao što je tokom pandemije koronavirusa, naša naučna zajednica angažovala da nađe rešenja kako bi bili samoodrživi, pa smo tako napravili i svoj prvi test za antitela, prvi srpski respirator. To sada pokušava da uradi i u energetici. Završeno je trodnevno polaganje male mature u svim osnovnim školama u Srbiji. Prvog dana osmaci su polagali srpski jezik, zatim matematiku i trećeg dana kombinovani test. Poslednjeg dana smo posetili osnovnu školu Slobodan Savković u Starim Banovcima kako bismo čuli od budućih srednjoškolaca utiske za protekla tri dana i, kao što smo i očekivali, svi su uglavnom zadovoljni rezultatima. Zbog smanjenog broja škola u kojima se polagala mala matura iz bezbednostnih razloga, odnosno zbog čestih dojava podmetnutih bombi, Starobanovčanima su se pridružili i vršnjaci osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša.
Direktor te škole, Boris Beljin, kaže da je sve proteklo u najboljem redu, s obzirom da su se prvi put spojile dve škole za polaganje male mature. Iz Starobanovačke škole izašlo je 65 osmaka, dok je u školi u Belegišu bilo njih 34. Ukupno 610 osmaka iz Staropazovačke opštine ove godine je polagalo maturu, istakao je predsjednik aktiva direktora škola Staropazovačke opštine Boško Milojević. Preliminarni rezultati biće objavljeni 1. jula, dok će 5. jula biti poznata konačna rang lista. Za samo jedan dan od kada je vlada Srbije opredelila novih 300.000 vaučera za subvencionisani smeštaj za odmor u Srbiji, primljeno je 61.168 prijava građana, saopštilo je danas Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Ministarka Tatjana Matić pozdravila je ovakav odziv građana. Do sinoć u 20 časova najviše je prijavljenih penzionera 34.674, zatim zaposlenih, a i nezaposlenih kao i studenata. Udruženje Veterani 72. specijalne i organizacija rezervnih vojnih starešina Nova Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova organizuju okrugli sto na temu Vizija Vojske Srbije 2025. godine. Okrugli sto će se održati u petak 1. jula u sali Skupštine opštine Stara Pazova u Staroj Pazovi sa početkom u 11 časova, a organizatori pozivaju sve građane da prisustvuju i učestvuju u radu okruglog stola. Sinoć je počeo 4. humanitarno-memorialni futsal turnir Marko Zogović u naselju Banovci Dunav. Višednevni vidovdanski turnir koji je otvoren na dan slave naselja održava se u čast Marku Zogoviću koji je 2007. godine nesrećno nastradao. Učesnici će se narednih večeri na terenima boriti i za nagradni fond od 450.000 dinara. U četvrtak pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura od 16 do 24, najviša dnevno od 33 do 37 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.